Krnjavor. U saobraćajnoj nesreći jedno lice nastradalo. Predsjedništvo BiH u Briselu. Iskazano opredjeljenje za evropsku perspektivu. Evropski komesar Oliver Varhelji sa savjetom ministara BiH Tegeltija poručio kandidatski status moguć do ljeta 2021. godine. U Bosni i Hercegovini pozitivno još 423, umrlo 8 osoba od koronavirusa. Ujedinjena Srpska večeras ili sutra podnosi žalbu na odluku CIK-a. Stevandić okrivljuje SDS i PDP za odluku Centralne izborne komisije. U istočnom Novom Sarajevu posthumna odlikovanja za 27 boraca. Vrijeme, sutra promjenjivo oblačno uz sunčane periode.